Prema prvim informacijama nije bilo povrijeđenih osoba prilikom nevremena koje je zahvatilo Tuzlu danas u poslijepodnevnim satima. Kako saznajemo na terenu, za sada su 3 stambena objekta u ulici Branislava Nušića u naselju Crvene njive ugrožena. Dakle, voda je ušla u kuće, odnosno stambene objekte naših sugrađana. Kao što vidite iza mojih leđa i ekipa vatrogasaca je još uvijek na terenu. Svakako da ćemo se javiti sa detaljnijim informacijama kada ih budemo imali. Prema podacima službe civilne zaštite općine Tuzla, najkritičnija situacija je u naselju Crvene njive, gdje je izvršena evakuacija stanovništva iz ugroženih objekata. Mogu vam reći da je situacija prilično teška. U zapadni dio grada je poplavljen, neprohodan, tako da ni onim kritičnim tačkama ne možemo da priđemo. Trenutno nam je najgora situacija u Crvenim njivama, gdje smo poslali kamion i 3 rovokopača da pokušaju skinuti nanose koje je voda nanijela da bi se moglo prići objektima. Zbog bujice jedna kuća u naselju Mramor je ugrožena, a obilne padavine prouzrokovale su poplave u brojnim tuzlanskim ulicama. Velika količina padavina izazvala je probleme u saobraćaju, te su brojne ulice neprohodne, a najteža situacija je u zapadnom dijelu grada. Nekoliko kuća u tuzlanskom naselju Bukinje je poplavljeno. Prema procjeni kolega na terenu, štete će vjerovatno biti ogromne. Imamo još i ovako pojedinačnih dojava, uglavnom se radi o terenima koji su nama poznati da su sa tim poplavama i sa klizištima ugroženi i obzirom na ozbiljnost situacije, općinski načelnik je sve službe podigao, tako da se i geolozi nalaze na terenu, nalaze se i uposlenici službe za komunalne poslove zajedno sa komunalcem, vodovodom. Teška situacija je i u naseljima Parselo, Miladije, Moluhe, Solana, Kreka. Prema dojavama građana, rijeka Jala se izlila u Siminhanu. Zbog izljevanja vode na kolovoz na magistralnom putu Tuzla-Doboj i Srebrenik-Tuzla, kao i na magistralnom putu Tuzla-Zvornik u Tojšićima, saobraćaj se odvija otežano, jednom trakom ili lokalnim obilaznicama. Ekipe putnih službi za održavanje puteva su na licu mjesta i rade na osposobljavanju saobraćaja. Ekipe civilne zaštite su i dalje na terenu, a građanima je i dalje na raspolaganju urgentni broj 121. Iz Crvenih njiva, Edin Suljendić i Dino Durmić.